Građani Istočnog Sarajeva sinoć su na Trgu Srbije uživali u plesnoj bajci balerinica iz udruženja umjetnika Art Corner. Predsjednik udruženja Aleksandra Smiljanić istakla je da je ovo bio prvi cjelovečernji koncert rasplesanih djevojčica, ali je prilika da pokažu šta su sve naučile u posljednje 2-3 godine. Nismo imali prilike zbog virusa koji nas je zadesio, nismo imali prilike da nastupamo. Naš posljednji planirani nastup je otkazan, tako da je ovo prvi nastup nakon ove situacije. U pitanju je udruženje umjetnika Art Corner koji ima za cilj širenje kulture i baletne umjetnosti na području Bosne i Hercegovine. Časovi baleta se održavaju u Istočnom Sarajevu i u Sarajevu u centru. Zajedno su večeras djevojčice iz Sarajeva i iz Istočnog Sarajeva, što mi je veoma drago i nadam se da će idući nastup biti zajedno. Djevojčice su već upoznale, druže se i mislim da će i nastaviti to lijepo druženje poslije. Velika je zainteresovanost, naročito malih djevojčica. Imali smo jedno vrijeme i dječake, ali eto, dječaci su nas napustili, ostalo su nam samo djevojčice. Balerinice nisu krile uzbuđenje pred svoj prvi nastup. A Milica, od kada se baviš balerinom? Od prošle godine. I uživaš? Da. Šta si sve do sada naučila? Svašta nešto. Šta ćeš pokazati na večerašnjem nastupu? Svašta nešto. Sofija, od kada se ti baviš balerinom? Od prošlog ljeta. Što ti se najviše dopada? Zeke. A je li ste do sada imali mnogo nastupa? Da. Koji vam je ovo nastup do sada? Prvi. Možeš ti nama reći ko te je obukao ovako lijepo danas za ovaj nastup? Mama. Jel se mama svaki put sprema? Da. Ovo nije prvi nastup, jel? Ne. A šta ćeš ti večeras pokazati? Ili imate možda neku koreografiju? Da. Šta je u pitanju? Možeš nam malo pojasniti? Djeca su ukras svijeta. Meni je stvarno lijepo što imam na baletu i kad publika krene tapšat, ja se stvarno osjećam predivno. A koliko se ti dugo baviš baletom? Jednu godinu. Jesi li do sada imala nastupe neke? Ne. Ovo ti je prvi put? Da. Imaš li tremu možda? Ne. Hoće mama i tata da budu ponosni večeras na tebe? Da. Imam 4,5 godina, skoro 5. Punim. Sljedeće sedmice puniš 5 godina. Sljedeće sedmice punim 5 godina. Jesi li srećna što se baviš baletom? Da. Što ti se najviše dopada? Leptirići. Aleksandra Matić, savjetnik načelnika opštine Istočno Novo Sarajevo, istakla je da je manifestacija Ljeto u Istočnom Novom Sarajevu opravdala očekivanja i da je veliko interesovanje građana za sadržaje u okviru manifestacije. Ljeto u Istočnom Novom Sarajevu je zaista ponos opštinske uprave, budući da nekako protiče možda i bolje nego što smo očekivali. Zaista smo oduševljeni zato što je veliko interesovanje. Već imamo veliki broj upita da li se mogu ubaciti dodatne neke aktivnosti, šta možemo za narednu godinu, i interesovanje je uvijek veliko, tako da zaista smo zadovoljni i raduje nas što smo ovo priredili ove godine. Ljeto u Istočnom Novom Sarajevu nastavlja se narednih dana, a građani Istočnog Sarajeva imaće priliku uživati u sportskim dešavanjima, sajmu knjige, sajmu domaćih proizvoda i ljetnom kinu na otvorenom.